Poštovana publiko, dobroveče i dobrodošli na završni koncert Muzičke škole Vladimir Đorđević. Svaki naš koncert, održan ove školske godine, deo je jubileja, 70 godina postojanja i rada. Tako ćemo i ovim uveličati 7 decenija postojanja naše škole. Naši učenici, a vaša deca, ove godine doneli su preko 90 nagrada. 4 laureata, 54 prve nagrade, 31 drugu i 9 trećih nagrada. Učestvovali su na preko 20 različitih takmičenja. Sada ću zamoliti direktorku škole Ljiljanu Marković-Mileusnić da mi se pridruži na bini, kako bi nastavnicima nagrađenih učenika uručili zahvalnice kao i diplomu đaku generacije. Dobar dan i dobrodošli na večerašnji koncert. Želim da se u ime kolektiva i svih zaposlenih, naravno i svoje lično ime, svima poželim dobrodošlicu i da pozdravimo svu ovu sjajnu decu i sve naše nagrađene učenike koji su osvojili neko od prva tri mesta na različitim takmičenjima. I sami ste čuli da je bilo preko 90, ja bih rekla tačno 100 nagrađenih učenika sa nagradama koji su ove godine zaista obeležili ovu značajnu školsku godinu s obzirom da obeležavamo 70 godina postojanja i rada škole. Oni su zapravo time postigli veliki uspeh i pokazali veliku želju, odlučnost da to što rade, vole i zajedno sa svojim nastavnicima postižu ove izuzetne rezultate. Nadam se da će nastaviti tako i dalje da nižu ove velike uspehe i da nastave sa tom tradicijom koja naša škola već godinama unazad to i radi. Ne bih da dugačko pričam, prosto ovde imamo zaista pregrš dece, tako da im uručimo jedan mali znak pažnje i zahvalnosti za sve ono što su postigli, a ja mislim da jedan aplauz, još jedan više, bit će veliki dar. Hvala vam. Klasa Irene Stojiljković. Iva Milovanović, muzičko zabavište, laureat na 4. međunarodnom memorijalu Kosta Manojlović u Smederevskoj Palanci i na takmičenju prva nagrada na takmičenju Mini Paganini u Beogradu. Jevremović Anđela, drugi razred, osvojila je prvu nagradu na manifestaciji Majski susreti mladih muzičara u Lazarevcu. Klasa Biljana Jovanović. Dikić Vladana, treći razred, druga nagrada na 66. festivalu muzičkih i baletskih škola Srbije, Bačka Palanka. Prva nagrada na internacionalnim susretima violinista i violista u Sremskim Karlovcima. Dikić Viktorija, četvrti razred, druga nagrada na internacionalnim susretima violinista i violista u Sremskim Karlovcima. Cvetković Jovana, peti razred, treća nagrada na internacionalnim susretima violinista i violista u Sremskim Karlovcima, prva nagrada na manifestaciji Majski susreti mladih muzičara u Lazarevcu. Mihajlović Ilijana, prvi razred, osvojila je prvu nagradu na manifestaciji Majski susreti mladih muzičara u Lazarevcu. Klasa Milice Ristić. Jovanović Elena, prvi razred, osvojila je prvu nagradu na 21. takmičenju Mladi virtuoz osnovne muzičke škole Petar Konjović u Beogradu. Mančić Aleksa, prvi razred, osvojio je prvu nagradu na 21. takmičenju Mladi virtuoz osnovne muzičke škole Petar Konjović u Beogradu. I klaverski saradnik Aleksandar Ljubisavljević. Klasa Danice Slaković i Đorđe Marjanovića. Sergej Urošević, treći razred. Bio je laureat na drugom međunarodnom takmičenju gitarista muzičke škole Jovan Bandur u Pančevu. Druge nagrade na 23. memorijalu Dušan Protić Beograd i na 5. međunarodnom takmičenju gitare klasi Kartu Šapcu. Treća nagrada na Republičkom takmičenju muzičkih i baletskih škola Srbije u organizaciji Zajednice muzičke i baletskih škola Srbije. Klasa Stefan Dejanović.
Gajić Petar, šesti razred. Prva nagrada na republičkom takmičenju muzičkih i baletskih škola Srbije. Klasa Marijane Đuknić. Nada Milošević, prvi razred, osvojila je prvu nagradu na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri, drugu nagradu na online 13. međunarodnom festivalu Muzičko proleće Smederevo. Vasilija Kretić, prvi razred, osvojila je prvu nagradu na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola Ćupri, drugu nagradu na online 13. međunarodnom festivalu Muzičko proleće Smederevo. Iva Mićić, treći razred. Prva nagrada na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri i online 13. međunarodnom festivalu Muzičko proleće u Smederevu. Mina Josijević, četvrti razred. Druga nagrada na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri. Trajković Anđela, četvrti razred. Druga nagrada na online 13. međunarodnom festivalu Muzičko proleće u Smederevu i treća nagrada na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri. Klavirski saradnik Teodora Stefanović. Klasa Gordane Grujić Milovanović. Na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri prve nagrade osvojili su sledeći učenici. Teodora Krstić, drugi razred. Ema Pantić, treći razred. Julija Miladinović, treći razred. Grigorije Petrović, peti razred. Jovana Dimitrijević, šesti razred. Drugu nagradu dobila je Srna Miljković, treći razred. Na 66. festivalu muzičkih i baletskih škola Srbije u Bačkoj Palanci prvu nagradu osvojila je Miladinović Julija, učenica trećeg razreda. Klasa Đorđe Jovanović. Na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri prve nagrade osvojili su Ilija Matovski, četvrti razred, Stefan Dugalić, peti razred, Lazar Malenović, drugi razred, koji je takođe osvojio prvu nagradu na 66. festivalu muzičkih baletskih škola Srbije, a laureat bio je Matija Nikolić, prvi razred klarineta. Klasa Saše Kostić. Dimitrijević Nataša, prvi razred, osvojila je prvu nagradu na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri i drugu nagradu na 11. međunarodnom brass takmičenju u Pančevu. Nastić Veljko, treći razred, osvojio je prvu nagradu na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri, zatim prvu nagradu na međunarodnom takmičenju Petar Konjović u Beogradu i drugu nagradu na 11. međunarodnom brass takmičenju u Pančevu. Klasa Irene Vasić. Milovanović Una, prvi razred, laureat na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri. Matić Jana, drugi razred. Prva nagrada na 15. međunarodnom muzičkom festivalu Amadeus u Beogradu i druga nagrada na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri. Isidora Stojadinović, drugi razred. Treća nagrada na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri i prva nagrada na festivalu Isidor Bajić Novi Sad, Milovanović Una. Klasa Emilije Vukićević. Na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri druge nagrade osvojili su Iva Ročkomanović, drugi razred, i Neda Milovanović, četvrti razred. Klasa Aleksandre Trajković.
Sofija Trajkov, prvi razred, osvojila je prvu nagradu na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri, drugu nagradu na prvom međunarodnom takmičenju pijanista dr. Miloje Milojević u Kragujevcu. Jovanović Marta, drugi razred, druga nagrada na prvom međunarodnom takmičenju pijanista dr. Miloje Milojević u Kragujevcu. Klasa Marine Kanjove. Milovanović Sava, šesti razred, osvojio je prvu nagradu na internacionalnom festivalu u Maroku održanom online. Na istom takmičenju Šarenac Lena, šesti razred, takođe osvojila prvu nagradu. I na istom takmičenju Ilić Gala, šesti razred, osvojila je drugu nagradu. Na internacionalnom festivalu online takmičenje Art Marathon na Kipru učestvovali su sledeći učenici i osvojili. Luka Stojanović, treći razred, prvu nagradu. Isidora Trifunović, peti razred, prvu nagradu. Nađa Miletić, treći razred, drugu nagradu. Andreja Vidak, treći razred, drugu nagradu. Leda Milovanović, četvrti razred, drugu nagradu. Pavle Stević, četvrti razred, takođe drugu nagradu. Nikolina Stakić, četvrti razred, drugu nagradu. Anastasija Vasić, peti razred, drugu nagradu. Ivona Đorđević, prvi razred, treću nagradu. I Pavle Stojanović, prvi razred, treća nagrada. Klasa Milice Nikolić. Teodora Urošević, prvi razred, prva nagrada na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri. Druga nagrada na prvom međunarodnom takmičenju pijanista dr. Miloje Milojević u Kragujevcu. Prva nagrada na 13. međunarodnom festivalu Muzičko proleće u Smederevu. Leona Spasojević, prvi razred, prva nagrada na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri, treća nagrada na prvom međunarodnom takmičenju pijanista dr. Miloje Milojević u Kragujevcu, prva nagrada na 13. međunarodnom festivalu Muzičko proleće u Smederevu. Ilija Ranković, prvi razred, prva nagrada na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola Ćuprije i prva nagrada na 13. međunarodnom festivalu Muzičko proleće Smederevo. Minja Mihajlović, prvi razred. Prva nagrada na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupriji, treća nagrada na prvom međunarodnom takmičenju pijanista dr. Miloje Milojević u Kragujevcu i prva nagrada na 13. međunarodnom festivalu Muzičko proleće u Smederevu. Andreja Kostov, drugi razred. Prva nagrada na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupriji, treća nagrada na prvom međunarodnom takmičenju pijanista dr. Miloje Milojević u Kragujevcu i prva nagrada na 13. međunarodnom festivalu Muzičko proleće u Smederevu. Mina Anđelković, drugi razred. Prva nagrada na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupri, druga nagrada na prvom međunarodnom takmičenju pijanista dr. Miloje Milojević u Kragujevcu i prva nagrada na 13. međunarodnom festivalu Muzičko proleće u Smederevu. Đokić Danica, drugi razred. Treća nagrada na prvom međunarodnom takmičenju pijanista dr. Miloje Milojević u Kragujevcu i prva nagrada na 13. međunarodnom festivalu Muzičko proleće u Smederevu. Miladinović Dunja, drugi razred. Druga nagrada na 13. međunarodnom festivalu Muzičko proleće Smederevo. Klasa Mladena Miloševića. Lazar Glišić, prvi razred.
prva nagrada na 11. otvorenom takmičenju muzičkih škola Srbije Binički, Beograd. Druga nagrada na republičkom takmičenju muzičkih i baletskih škola Srbije i prva nagrada na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupriji. Janko Vidanović, drugi razred. Prva nagrada na 11. otvorenom takmičenju muzičkih škola Srbije Binički Beograd, druga nagrada na republičkom takmičenju muzičkih i baletskih škola Srbije i prva nagrada na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola u Ćupriji. Aleksandar Glišić, treći razred. Prva nagrada na 11. otvorenom takmičenju muzičkih škola Srbije Binički Beograd, druga nagrada na republičkom takmičenju muzičkih i baletskih škola Srbije, prva nagrada na prvom takmičenju osnovnih muzičkih škola Ćuprija i prva nagrada na 66. festivalu muzičkih i baletskih škola Srbije. Nastavnici Irena Mladenović-Milošević i Nevena Busarac, kao vanredni učenici, Lungić Lana, četvrti razred violončela, prva nagrada na republičkom takmičenju muzičkih i baletskih škola Srbije i druga nagrada na petom takmičenju i solfeđe teorije muzike i harmonije u Nišu. Lungić Ema, šesti razred, druga prva nagrada i druga nagrada na petom takmičenju i solfeđe teorije muzike i harmonije u Nišu. Hor. Rukovodilac hora Neda Dimitrijević. Prva nagrada za najbolje izvedenu umetničku kompoziciju i treća nagrada za najbolje izvedenu popularnu kompoziciju na festivalu Fedeho u Beogradu. Članovi hora su Anastasija Vasić, peti razred, Tamara Sentić, šesti razred, Tara Antonijević, četvrti razred, Jevđić Anđela, četvrti razred, Darija Vasić, četvrti razred, Iva Stanojević, peti razred, Isidora Trifunović, peti razred, Jana Todorović, peti razred, Kruna Todorović, četvrti razred, Lenka Nikolić, peti razred, Magdalena Trajković, šesti razred, Marija Milovanović, četvrti razred, Maša Milošević, šesti razred, Mihajlo Nastić, peti razred, Nikola Marković, četvrti razred, Nikolija Milovanović, četvrti razred, Đorđe Dajić, peti razred, Dimitrije Almažan, peti razred, Antonije Jevtić, šesti razred, Andrija Milošević, peti razred, Petar Milosavljević, peti razred, Lena Šarenac, šesti razred, Neda Mladenović, peti razred i Petar Gajić, šesti razred. Nastavničko veće svake godine proglašava učenika generacije. Za školsku 2022-2023. Godinu izabran je učenik gitare Petar Gajić, kome će sada direktorka uručiti diplomu. Za sve pohvale i nagrade koje su učenici osvojili u ovoj školskoj godini, zaslužni su i nastavnici. Nastavničko veće je posebno pohvalilo dva nastavnika. Za postignute izuzetne rezultate i unapređenje vaspitno-obrazovnog rada nagrađena je Milica Nikolić. Za najistaknutijeg i nastavnika godine jednoglasno je izabran Mladen Milošević. Sada ćemo početi sa koncertnim delom večerašnjeg programa. Prva tačka za večeras
je hor osnovne muzičke škole Vladimir Đorđević, koji će izvesti Čudnu šumu Kristine Parezanović, dirigent je Neda Dimitrijević, a korepetitor Irena Vasić. Luka Stojanović, treći razred klavira, Šuman, fantastična igra, klasa Marine Kanjove. Thank you.
Vladana Dikić, treći razred violine, Dankla, variacije na temu Veigla, klasa Biljane Jovanović, korepetitor Teodora Stefanović. Lazar Glišić, prvi razred harmonike, Onjegin, Put kozaka, klasa Mladena Miloševića.
Ljubica Stojanović, šesti razred violine, Williams, Schindlerova lista, klasa Irene Stojiljković, korepetitor Aleksandar Ljubisavljević. Duvački kvintet, Ilija Matovski četvrti razred klarineta, Stefan Dugalić peti razred saksofona, Janja Živković četvrti razred klarineta i Andreja Milenković četvrti razred saksofona, Brahms, Mađarski IG broj 5, klasa Đorđe Jovanović.
Petar Gajić, šesti razred gitare, Isak Albeniz, Asturijas, klasa Stefana Dejanović. Thank you.
Orkestar Realno loši muzičari. Johov, violinski puž, umetnički rukovodilac Aleksandra Ivanović.
Duvački orkestar večeras će svoju tačku posvetiti onima koji nisu zaboravljeni, da se setimo da je njihov osmeh krasio planetu i da će njihovi osmesi i dalje živeti sa nama. Duvački orkestar, Ennio Morricone, Gabrielova oboa, umetnički rukovodilac Đorđe Jovanović. Kamerni orkestar Harmonika, Piazzolla Libertango, pripremili su Jelena Srbenoska i Mladen Milošević.
Poštovana publiko, to je bilo sve za večeras. Pozivamo vas na još jedan koncert koji će biti u petak održan na istom mestu sa početkom u 18 časova. Hvala na posjeti.